Dani Milunke Savić, 6. i 7. oktobar 2017. godine. Petak, 6. oktobar, 12 časova, Dom kulture Milomir Glavčić. Otvaranje izložbe Deca u velikom ratu. Govori dr. Vidoje Golubović. 17.30, plato memorialnog kompleksa Milunke Savić, polaganje venaca. 18 sati, Dom kulture Milomir Glavčić. Tamo daleko, pesmu izvodi Hor muzičke škole Stevan Mokranjac iz Raške. Svečano otvaranje manifestacije, pozdravna reč Igneta Rakitića, predsednika opštine Raška. Promocija filma Srbina krfu, produkcija RTS-a. O filmu sa posebnim osvrtom na ulogu Milunke Savić u Velikom ratu govore autorka Slađana Zarić i Vesna Ilić. Pozorišna predstava Vreme časti i ponosa. Subota, 7. oktobar 2017. 11 sati. Poseta rodne kuće Milunke Savić. Pešačka tura stazom Milunke Savić. Organizacija udruženja Zeleni putokazi. Od regionalnog puta za Jošaničku banju do rodne kuće Milunke Savić u Koprivnici. 12 časova. Rodna kuća Milunke Savić, Koprivnica. Stihove pesama o Milunke Savić kazuju Lepomir Ivković i Boško Puletić.